Ima jedan vic koji kaže ovako. Kad se raspadalo Osmansko carstvo i kad su se Turci povlačili sa Balkana, poručili su, vratit ćemo se u serijama. Kardeş, bir tane daha koyar mısın? Geç kaldın, neredeydin? Biraz işlerim vardı, o yüzden geç kaldım. Tam da haber verseydin. Neyse canım, hadi gel. Canım, seni Boğaz'da çok güzel bir yere götüreceğim. Eyvallah. Çok dertli görünüyorsunuz efendim. Bu derdinizin sebebi kız meselesi olabilir mi acaba? Sorma kardeş, iflas ettim. Sevdiğim kızın ailesi de gitti. Kızı zengin birine verdi. Ben bunu içeceğim de ne içeceğim? Ne? Bence hemen kendinizi bırakmayın. Güçlü olmalısınız. Liderimiz Mustafa Kemal Atatürk gibi güçlü olmalısınız. Eyvallah kardeş, öyle diyorsan öyledir. Kızı çocuğa yar etmeyeceğim seni. O çocuğu olmayacaksın. İpek! Sen niye yemiyorsun İpek? Beni getirdiğin yer cidden çok elitmiş, teşekkür ederim. Burası çok meşhur bir yer, daha önce duymadın mı? Elitten kastın böyle bir yer mi? İpek, daha tadına bakmadan bana yorum yapıyorsun böyle. Ya neyse, uzatmanın anlamı yok. İpek, burası İstanbul'un en iyi kebapçısı. Eminim öyledir ya. Pek sen karışma. Ulan Murat, hayatımı mahvettin. Sevdiğim kızı da elinden aldın. Son dua net lan. Fatih dur, sakin ol. Yapma ne olur. Dur, ne olur vurma beni ya. Bak, ya ne istersen veririm sana. Al cüzdanımı vereyim. Sus! Bilet var bak, bilet vereyim sana ya. Galatasaray Fenerbahçe bileti. Al. Vidjeli ste prvu tursku sapunicu u hrvatskoj produkciji. Šalu na stranu, ali dobro je pitanje nisu li, između ostalog, upravo te serije razlog dolaska sve većeg broja hrvatskih turista u Tursku. Možda su neki zbog toga počeli učiti turski jezik,
Možda se putem audiovizualne industrije pokušavaju smanjiti predrasude prema ovim ljudima. Ej, merhaba, ne haber? Ne yapıyorsun? Bu akşam görüşelim mi? Bu sergi açılışa gidelim mi? Maja Kuzmanović studira arheologiju u Istanbulu. Povremeno radi i kao vodič. Nisu svi bili oduševljeni kad je prije 10 godina odlučila preseliti u najveći turski grad. Bila je reakcija, mislim da su mi ljudi rekli ideš u Istanbul, u Tursku, pa jesi li ti normalna? Tipa, ne znam, umrićiš od gladi na ulici, nećeš imati šta jesti. To je druga kultura, druga civilizacija. Ljudi, kad dolaze u Tursku prvi puta, kad dolaze, mislim da imaju pred očima sliku malog Brkice, koji im nešto pokušava ugurat, prodat i nekakve falsificirane traperice i tako. Naši ljudi kad dođu, najčešće misle da će ih neko pokrasti, da li u mjenjačnici, da li u trgovini, misle da to da će ih neko u startu prevariti. Ako uđete u autobus u Istanbulu, znači možete najveću novčanicu poslati sa zadnjih vrata preko 100 ljudi, vratit će vam se nazad kusu u lipu. Evo, posljednje smo htjeli provjeriti. Maju snimamo skrivenom kamerom. Kad popije čaj koji je platila, ustaće od stola i zaboraviti novčanik. I eto, iz prve, ovu situaciju kao da je režirala turistička zajednica grada Istanbula. Gospodin je potrčao prema Maji i vratio novčanik. Minutu kasnije rekli smo mu da smo ga snimali, nije se ljutio, da pače čajem je počastio cijelu ekipu. Na ovom mjestu u samom središtu europskog dijela nedavno su se snimala i dva velika hollywoodska projekta, Taken 2 Istanbul i novi nastavak serijala James Bond. 20 kilometara dalje na Filmskoj akademiji, redatelj i producent Salih Kalafatoglu, koji je radio i na popularnoj seriji Ezel, kaže da iz početka novi val tih TV serija i filmova nije svjesno promovirao Tursku. Daha sonraları bu dizilerin dışarıya satılmasıyla birlikte şunu gördü yapımcı ve senaristler. Biz dizilerimizi Türkiye'ye ait, örneğin İstanbul'a ait çok özel mekanlarda geçirirsek bu ilgi çekebilir. Bunu gördüler ve bu mekanları, bu yaşayan olayları, yerleri diziye dahil ettiler. Naša veza Shirin Erinso je jedna od profesorica na Kulturnom sveučilištu Istanbul, dogovorila je intervju s velikom turskom zvijezdom. Za to vrijeme studenti režije, montaže i produkcije vrlo su ozbiljno analizirali uspjeh njihovih sapunica u inozemstvu. Açıkçası Kaan, ben sana katılmıyorum. Yani bizim dizilerimizin çoğunluğu zaten doğuya pazarlanıyor ve doğuda zaten böyle bir yaşam tarzı, böyle bir standart yok. Ve o yüzden Türkiye'de popülaritesi çok yüksek. Çok böyle zenginlerin, şaşalı yaşantıların bize gösterildiği diziler zaten yurt dışında doğuya pazarlanıyor. Velika gledanost turskih sapunica u Grčkoj zabrinula je tamošnje nacionaliste koji su pozvali na bojkot praćenja serije Sulejman Veličanstveni. Drugi pak smatraju da je kulturna razmjena važna za razbijanje predrasuda. Mi smo čekali glavnog glumca Ezela, Kenana Irmizailoglua, ali je otkazao, pa vas umjesto s njegovom pojavom pozdravljamo kadrom naše ekipe u Turskoj. Budući da su sapunice zarazne, možda se vratimo i snimimo drugi nastavak iz Istanbula s ljubavlju.
Basista sastava Kings of Leon, Jared Fallowill, objavio prvi single sa debi albuma na kom je radio sa Nick Brownom iz sastava Mona pod nazivom. Our messages are very simple. It's a brilliant music and latest news without make-upping and without preparing reality for something else. We're trying for this place to send the message that multi-confessional life is definitely possible. Ista takva stvar je, dakle, gde god da radimo, s kim god da se družimo, dakle, tu imate i Srbe i muslimane, bošnjake, takve prilike evo i ovde u našem radiju. Ja sam zbog toga vrlo ponosna jer znam da nas jednako slušaju i Srbi i Bošnjaci, a samim tim mi proizvodimo program koji je okrenut i jednima i drugima i vrlo smo ponosni zbog toga. There's a lot of bad things here, but not the bad thing, there's a wars here, but just the multi-confessional ideas and the multi-confessional way of life can be in some way, or can be in some times to remove catastrophic consequences of the wars and for all bad things in this area. Kings of Leon, Jared Fallowill objavio prvi single sa debi albuma na kom je radio sa Nick Brownom iz sastava Mona pod nazivom No Tell. Imala majka tri sina njega. Jedan bio frizer, drugi je bio baletan, treći bio... A drugo, misli ti pričaj kako god hoćeš. Lepo biti deo ovog pozorišta, lepo biti deo ovog tima, prosto mislim da smo, za razliku od mnogih pozorišta, dosta složni. Lepo je kad se baviš nečim što voliš. Svi smo upisali ono što smo voleli. Zaista je lepo i presrećni smo prosto ovde u ovom pozorištu. Smo svi kao jedna mala porodica. Lepo je kad znate da vas gledaju, a još je lepše kad ste primećeni i najlepše je kad ste na sceni. Eto, prosto. Ja se barem najlepše osjećam kad sam na sceni. Tad me svi gledaju. Eto. Apsolutno je jasno da je jako lepo biti primećen. Pozorište jeste mesto gde još lakše biti primećen. I najlepši deo svega toga je kad oni svi dođu da te gledaju i ti dobiješ svoj moment u kom svi samo u tebe gledaju. I samo ti kradeš te poglede i ti ih kontrolišeš onako kako ti hoćeš. Divno je. Kad vas drugi gledaju i jako je lepo kad znaš da svi i samo tebe. Podneblja koje inspiriše, iz onog podneblja koje pruža mnogi stvari, koje daje, koje nervira. Za jednog umetnika je jako bitan područje u kom se živi. Znači, jedan preplitanje raznih kultura, raznih načina života, raznih filozofija života, da iz celog tog haosa koji je na prvi pogled može da izvuče ono što ima kod sebe, da sve to provuče kod sebe i da izvuče kod sebe. Mi smo jednostavno navikli na suživot i mi na svoje prijatelje koji dolaze iz drugih gradova ili su iz samog Novog Pazara, ne gledamo kao na različite, nego kao na iste, ravne nama, kao i što jesu, i jednostavno su te razlike uvek minorne. Naročito u svetu umetnosti, kulture, nauke, jezika, sve one stvari koje nas dele mogu biti prevaziđene sa vrlo malo truda i to je nešto što mi u ovoj instituciji pokušavamo da uradimo. Ono što mogu reći jeste da sam igrao pre Pazara 7 godina po Srbiji, da sam se divno osjećao i da nikad nisam imao ni jedan problem. Sada smo tu, sada sam opet u Novom Pazaru, tu je, ima i Srba i muslimana, ima mnogo prijatelja koji su Srbi, tako da je sve u najboljem mogućem redu. Moja poruka bi bila da
da svi budu kao jedan, da svi navijaju za svoj klub bez nasilja, bez nekih ekscesa i mislim da tako možemo da idemo samo pravim putem. Normalno, treba da gledamo da u najboljem smislu, kad kažemo Srbija, Hrvatska, nebitno Bosna i Hercegovina, eto ja igram i za reprezentaciju Bosne i Hercegovine gdje su mi prijatelji i Srbi i Hrvati i Muslimani. Svako zarađuje na svoj način, svoj hljeb i dok god bude pozitivne energije, bit će i nas i fudbala i svega. Povola, babo, ne ufati žicu kao što treba. Hajde, tu ne smetam, da idemo vamo malo da ovo. Obijem se radom, bavim. Bavila sam se kao djevojkom. Tkala sam ćilime, tkavala pačad, sa sestrom. Imala sam jednu komšinku, tamo zvala je se Nema, to smo bile nerazdvojne. Tkala ja kod nje, ona kod mene. Zajedno smo tkale. Lepo je se ovijem radom baviti. Radim udruženje sandžačkih ćilim. Udruženje sam, evo već 2 godine kako postoji ovaj udruženje sandžačkih ćilim, ja tu radim, tkem, dajem svoju vunu da mi radu, imam tih radova puno, drago mi je što tu radim, što postoji još ta tradicija. Ja imam ko sebe, što kažu stara riječ, ala turka soba. To je sve, bilem 100 stolice, to je sve tkato kod mene. Veruješ da ti je to milina da pogledaš. Lep je ćilim. Ali je još lepše kad ima lepih šara, lepih boja, to je super. My name is Vojislav Neš. Ja se zovem Amela Bajrović. Ja sam Marić Anđela. Ja sam Rifat Rifatović. Ja sam Vladimir Profilović. Moje ime je Amra Hođić-Jejna. Ja sam Dario Damjanović. Ja sam Mirfan Vuslenin. Ja sam Aša Nisojka. Ja se zovem Alićević Nermina. Bet është mrenda një geto, janë mrenda Balkanit, i cili është jo vetë me pamundësi udhëtimi në vendet e Schengenit, po është edhe me pamundësi udhëtimit mrenda vetë Balkanit. Të gjitha vendet tjera të Balkanit liberalizuan vizat përveç Kosovës. Nga qytetarët tanë kjo shihet si një diskriminim dhe politikë jo e njëjtë për qytetarët e Kosovës. Kosova në rajon umit ma e shkreta. As tjera në rajon vendet nuk janë shumë ma dëvzhvillum se Kosova, po ata e kanë udhëtimin të lirë e na e kema të kofizu. Kosova ka mbetur vendi vetëm në Balkan, qytetarët e së cilës nuk mund të lëvizin pa viza. Kosovarët vazhdojnë të kenë problem udhëtimin për në shtetit evropiane. Lirinë e lëvizjes pa viza e kanë vetëm në 5 shtete të botës. Kosovarët vazhdojnë të jenë populli më izoluar në botë pas Afganistanit, Somalisë dhe Irakut, që prinë me të drejt udhëtimi pa viza në mbi 20 shtete të botës. Për të pajisur me një vizë, përveç kohës së gjatë, qytetari i Kosovës duhet të harxhojë një shumë parash që të ketë vizë dhe të drejt udhëtimi në shtetet e Evropës. Një vizë Schengen i kushton 120 euro ose 50% të rrogës mesatare të Kosovës. Procedura e gjatë e regjimit të vizave dhe kostoja shumë e madhe për sigurimin e dokumenteve dhe udhëtimet janë arsye mjaftueshme që shumica qytetarëve të Kosovës të mos provojnë të udhëtojnë jashtë shtetit.
Në vizën Schengen që ju jepet qytetarëve të Kosovës, zakonisht shënon edhe një numër I shteteve ku nuk mund të udhëtohet. Ka një kohë që Kosova jeton bukvalisht në geto, sepse është një situatë ku ajo mund të thojnë 5-6 vende në botë pa vizë vetëm, në ndërkohë që jeton bota mund të udhëtojë lirshme në Kosovë. Dhe në qofë se sot do të shkruaj karta e drejtave të njeriut, do të thonë erën e globalizimit, atëherë jo mi bindun që liria e lëvizje së lirë do të ishtë një ndër lirit elementare të cilët dhe duheshim më I pas në këtë kartë. Mirë po, ne, kur analizojmë situatën me Kosovëm, shofim se po ndodhe e kundërta dhe po abuzohet shumë me lirin e lëvizjes në këtë erë globalizimit të 2 milion qytetarëve të Kosovës. Problem tjetër më I madhun e shoh çështjen e vendeve të cilat nuk kanë njohur pavarësinë e Kosovës dhe si rezultat I saj kanë politika të qarta diskriminuese për qytetarët e vendit ton. Këtu do t'i referohesha në veçanti rastet të Spanjës, të Çiprës dhe të Rumanisë, të cilat në aspektin e liberalizimit vizave nuk kanë vetëm një politikë koherente me atë të Unionit Evropian. Në aspektin e liberalizimit vizave dhe të marrjes vizave për Spanjë, do ta përshkruaj një eksperiencë time personale të. Në një konferencë ndërkombëtare që është mbajtur në Valencia të Spanjës,